ko će upiti, koji medicinski menadžer taj nam priča, pošto sad ipak imamo vezu sa internetom, kako tako vidjet ćemo, kako funkcioniše, kako da se loguju na test, kako da se prijave za probno testiranje učenici, dakle mogu svi da vide kako to izgleda taj test sa probnim testiranjem i tako dalje sa jednom zajedničkom lozinkom i otprilike kako izgleda na test. To su stvari. E sad, ukratko, dolazimo do onog druge discipline, to je SMS test. Sve takmičari se nalaze, SMS test se razlikuje od internet testa, jer kod internet testa učenici da budu u različitim učionicama po 2-3 učenika ili 10-ak ili 20 učenika u jednoj učenici, pa 10-ak u drugoj, jer je, svi su vezani na internet. Ovdje se radi da se takmičari nalaze svi u jednoj prostoriji. Za, na svako postavio pitanje 50-ak takmičara. Kažem 50-ak jer zavisno od toga koliko je regionalno ili republičko takmičenje postavljeno po pravilniku. Na svako posljednje pitanje 50 takmičara istovremeno pokušava da što pre mobilnim telefonom pošalje odgovor. Posle svakog pitanja otvara se tekuća rang lista i dozvoljeno je prisustvo publike, što je kuriozitet za takmičenje intelektualnih veština. Za ovako, ukoliko naravno prostorije dozvoljava, imamo mi tu tehničke probleme i tako dalje, ali pokazalo se da je to moguće. Prisustvo publike, prisustvo medija, čak je i jedna, ajde da ne pričamo, napome da ne pričam ime televizije, i znači sam želio da direktno prenosi tu takmičenje. To bi delo kao neki fudbal, ko će da prenose, jedno takmičenje interaktivne veštine. Ali učinam se dovoljno atraktivnim da prisustuju to i da pokušaju da naprave neki direktan prenos.